Prilikom zadnjih dešavanja i demonstracija donesena je odluka da vratimo na isplatu i lične invalidnine. Međutim, umjesto da to bude podstrek načelnicima i službama za BIZ u tim općinama, da otvore proces revizije, vjerovatno su pomislili da smo se mi uplašili i oni su onda pristupili još rigidnijem načinu blokade. U stvari, oni su sa udrugama zakovali prostorije, tako da nisu omogućili ni ulazak naših uposlenika u te prostorije. Mi smo nakon prijedloga revizora institucija federacije, koji su kazali da moraju dostaviti svi podatke, svi korisnici, znači, moraju dostaviti prvostepena rješenja i revizijona rješenja na osnovu kojih mi vršimo isplatu. Oko 90.000 takvih rješenja smo dobili, u stvari svih opština federacije, izuzev ove četiri opštine. Mi smo bili prisiljeni da ponovo obustavimo isplatu ličnih invalidnina za ove četiri opštine i želim da kažem da isplate više neće biti dok sam ja ministar. Nikada ili ja neću biti ministar. Ovo je jedna od sigurno najvećih antikorupcionih akcija u federaciji, jer iznos samo za ove četiri opštine od 2006. do danas je negdje oko 100 miliona maraka. Samo za ove četiri opštine, kada su u pitanju ove lične invalidnine. Ako vam kažem da isplata po općinama ličnih invalidnina u svakoj od ovih općina je veća, na godišnjem nivou veći iznos od budžeta tih općina. Tako da možete pretpostaviti koliki je značaj i tih ljudi i tih načelnika da to što je neko nezakonito stekao, da i dalje to čuvaju, ne daju i da to dolazi u te opštine. Jer svaki načelnik vjerovatno želi da ima mirne građane, situirane i tako dalje, međutim to nije način na koji se to može uraditi.